demonstrirao razliku u klasi u Boriku. Rukometaši borca nisu imali snage da ozbiljnije priprijete šampionu Slovačke, koji je na kraju slavio ubjedljiv triumf i revanš bi trebao predstavljati samo formalnost. Tatran je vodio od početka do kraja, a najveću prednost su imali početkom drugog poluvremena 30-17. Ovo što ste videli danas od moje ekipe, u stvari, tu nije ništa, ja prvo izvinuo se ljudima koji su došli u dvoranu, znači moje lično izvinjenje ispred ekipe. Ovo je put kako mi ne treba da igramo i budi sigurno da će biti analiza i sigurno nešto više. Najviše se plašili golmana Ljubišića, s obzirom da on obično protiv nas brani super. Obratili smo pažnju na ove malo iskusnije igrače, a ovi mladi normalno treba da sasavaju kroz tu SEHA ligu i treba biti strpljiv. Ne može se očekivati čudo sada. Ipak smo mi realno gledano iskusnija ekipa i bolje u ovom trenutku od borca. U borcu najefikasniji Mikica 6 golova, na drugoj strani Antal i Krok su postigli po 7. Revanš je 1. decembra.